Ja sam Hafiz Ismet Spahić, otac od ove ovdje djece koja leže. Njima sam sad proučio i Jasin i Fatihu, da im Allah, što kažu, upiše u sevap i da im nastane u džennet i sve naše Bošnjake i naše šehida. Ovo su moja djeca koja su za jedan dan točeći vodu u Dairama doživjela seljenje, kako mi kažemo, sa ovog svijeta na buduće. To je moje 3 djece i unuka, a prije toga je i žena mi preselila, zahvaljujući granatama dušmanskim. Allah mene kuša, jer sam govorio da budemo istrajni. Pa evo, Hafize, vidi ti kako je dat krv šehida. I alhamdulillah, hvala Allahu da sam ovo dočekao, da nisam dočekao crno obraz. Da ništa više, hvala vam kad ste došli. I dalje, hvala.